Predsjednik Republike Srpske je naglasio da je riječ o infrastrukturnom objektu kojim je Prijedor dobio još jedan izlaz na magistralni put i modernu saobraćajnicu vrijednu 3,67 miliona maraka. Gradska uprava, veoma uporna na čelu sa gospodinom Markom Pavićem, je zajedno sa republičkim institucijama nadležni za saobraćaj koncipirala, projektovala, evo, provela javni tender, a preduzeće ovdje Prijedor putevi izvelo radove na ovom objektu s kojim možemo biti ponosni. Mislim da je ovo najbolji dar gradu, jer će, ne treba mnogo o tome govoriti, jer svi to znaju, komunikacijski veoma brzo se ulaz i izlaz sad iz grada, za razliku od nekog ranijeg vremena kada je samo bio jedan ulaz i jedan izlaz. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić je rekao da je puštanje u promet nadvožnjaka veoma značajna za stanovnike, budući da postoji samo jedan ulaz u grad i izlaz iz njega, što je dovodilo do čestih saobraćajnih gužvi. Prije izvjesnog vremena ista ova ekipa, predsjednik Republike, direktor puteva i ja smo prisustvovali svečanom otvaranju radova na ovom infrastrukturnom objektu. Evo danas ga otvaramo i to je najbolji dokaz kako vlast na nivoima lokalne zajednice i Republike sarađuje i kako radi. Ovaj nadvožnjak je planiran našom strategijom razvoja saobraćaja i tu strategiju radio Novosadski saobraćajni fakultet. Finansiranje izvršila Direkcija za puteve, dok je imovinske odnose i ovdje je bilo 5 kuća i još sporednih objekata rješavao grad Prijedor. Ja sam danas izuzetno sretan kao gradonačelnik, jer smo dobili jednu saobraćajnicu koja će rasteretiti grad Prijedor gužvi ujutru, gužvi kad se završava posao, gužvi kad dođu naši građani iz inostranstva, kada je praznik i tako dalje i tako dalje. Javno preduzeće Puteve Republike Srpske i sa ovim nadvožnjakom pokazuje da stoji na usluzi i na raspolaganju građanima Republike Srpske od Novog Grada do Trebinja. Mogu da kažem da sam izrazito zadovoljan što smo napokon završili ovaj projekat koji smo počeli u martu 2014. Vrijednost investicije je 3.673.674 marke sa PDV-om. Izvođačevi radova su bili preduzeće Prijedor putevi i Hering Široki Brijeg. Na kraju je naglašeno da izgradnjom razvožnjaka preko željezničke pruge i magistralnog puta Prijedor Novi Grad poboljšala se bezbjednost u saobraćaju, a i sada su povezana dva dijela grada Prijedora.